Prolećni deo sezone u fudbalu podrazumeva obimne pripreme svih kategorija fudbalera, pa u paraćinskom jedinstvu pripreme praktično i ne prestaju. Počela je druga polusezona za seniore i omladince i za vikend počinje i nastavak drugog dela za petliće i pionire. Što se tiče seniora, trenutno smo odigrali 3 kola u ovoj prolećnoj sezoni. Imamo 1 pobedu, 1 poraz i 1 nerešenu utakmicu. Sutra dočekujemo trenutno lidera na tabeli, Kruševački Trajal, koji je ove godine ima 100% učinak, znači sve pobede. Biće teška utakmica, pogotovo za nas jer se nalazimo na 11. poziciji i negde smo, da kažemo, i u toj zoni ispadanja. Naravno, naš klub ima ambicije da ostvari što veći plasman na tabeli, da izađe iz zone ispadanja i kao iz ovih prošlih godina da afirmišemo što veći broj mladih igrača i igrača sa naše teritorije, znači iz opštine Paraćin. Od ove sezone ja sam trener omladinaca. Što se tiče omladinaca, imamo 22 igrača, od kojih je 7 priključeno prvom timu i planiramo da uskoro priključimo još 4 koji će zadužiti dres seniorskog kluba. Što se tiče omladinaca, tu rezultat i nije toliko bitan. Bitno je da što veći broj njih obuče dres jedinstva u seniorskoj kategoriji. Što se tiče pionira, oni nastavljaju drugi deo polusezone gostovanjem u Aleksandrovcu i ovim putem im želimo puno sreće i da jednog dana i oni zaigraju za naš seniorski tim. Kad su u pitanju transferi i pojačanja, predsjednik paraćinskog srpskoligaša kaže: Za razliku od prošle polusezone, imamo izuzetno mladu ekipu sa dosta, da kažem, bonusa, znači igrača mlađih od 20 godina i što je za ponos naš i našeg kluba da imamo veliki broj mladih igrača, jer jedinstvo teži ka tome da afirmiše veliki broj mladih igrača. Možemo da se pohvalimo da u poslednje 3 godine, od kako je ovo rukovodstvo na čelu kluba, imamo 8 igrača koje su igrala u jedinstvu i trenutno nastupaju u Superligi Srbije, u Prvoj ligi Srbije, pa čak imamo igrače koji su otišli u inostranstvo. Znači, ovo je jasan pokazatelj da rukovodstvo kluba radi na afirmaciji mladih igrača i naravno ono što je najbitnije za naše jedinstvo, a to je finansijski stabilizacija. Naravno, uz pomoć opštine bez koje jedinstvo ne bi moglo da postoji, opština pomaže u ogromnim količinama, tako da jedinstvo je sada na dobrom putu da izađe iz te finansijske krize koju je bilo do 2020. godine. Klub može da se pohvali dobrom infrastrukturom i uz pomoć opštine stvoreni su optimalni uslovi za rad i treniranje. Sve kategorije jedinstva treniraju na terenima Sportskog centra 7. juli. Imamo odlične uslove, imamo odličan teren, imamo odličan pomoćni teren, imamo teretanu u hali sportova, bazen u hali sportova, mali teren sa veštačkom travom, halu sportova, znači sve uslove da se razvijaju mladi sportisti i da se kasnije afirmišu u seniorskoj ekipi. Sutra od 15 sati na gradskom stadionu utakmica jedinstva i Trajala iz Kruševca dobar je povod za sve ljubitelje fudbala i navijače najstarijeg paraćinskog tima da dođu i podrže svog favorita.